U napadu ruskih dronova rano jutros povređeno je najmanje šest ljudi i oštećena je lučka infrastruktura u Izmailu, jednoj od najvažnijih ukrajinskih luka na Dunavu za izvoz žitarica, saopštio je guverner Odeske oblasti Oleh Kiper na Telegramu. Nekoliko grupa dronova je lansirano u okrugu Izmail. Bilo je pogodaka, a evidentirana su oštećenja na lučkoj i drugoj civilnoj infrastrukturi, rekao je Kiper. Prema njegovim rečima, glavna meta napada bili su južni delovi Odeske oblasti, lučka infrastruktura ovog regiona. Kako su saopštile ukrajinske vazduhoplovne snage na Telegramu, njihovi sistemi protivvazdušne odbrane uništili su 32 od 44 drona Šahid iranske proizvodnje, koje je Rusija lansirala ka Ukrajini rano jutros prema luci Izmail. Agencije prenose da još nisu poznate pune razmere ovog napada na Izmail, koji je zajedno sa Renijem jedna od najvećih ukrajinskih rečnih luka za tranzit žita i nalazi se na Dunavu, na granici sa Rumunijom, prenose Politika i B92.